Dobro jutro, dobar dan, dobar večer. Dragi ljudi, evo, uključujemo se u kampanju Biciklom na posao. Ja se nadam da ćete cijele godine, kad ne bude padala kiša ili kad ne bude zima, išli na posao biciklom. Zbog toga što, kao što znate, to je zdravo i to je i zdravo za nas, a zdravo je i da ovi auti okolo ne prde tolike te plinove i to sve skupa, ne? I to treba sve proizvesti i tako dalje. Tako da lijepo, barem od 9. svibnja do 2. lipnja onak svaki dan se malo prisilite, a poslije ono kako vam dođe, ali nek bude više nego kad je bilo. I to je kampanja Biciklom na posao. Evo, ja ću se isto uključiti s ovim iznajmljenim biciklom. I moj su ukrali.